Zbog predanog rada policije u Srbiji više nema zaštićenih kriminalaca i kriminalnih grupa, zbog čega je među najboljima u regionu, istakao je u svom govoru ministar unutrašnjih poslova i potpredsjednik vlade Srbije Nebojša Stefanović. Ukupan kriminal za 3 godine smanjen je za 7,5% ili oko 25.000 krivičnih dela manje. Požrtvovanim radom za 23% smo smanjili teške krađe, razbojništva za čak četvrtinu, a maloletnički kriminal je u padu 22%. U istom periodu imamo i 65 ubistava manje. Kao garant stabilnosti, srpska policija spremna je i da odgovori na sve pretnje, dodaje ministar. 7 miliona građana Srbije očekuju da ćete uvek biti korak ispred kriminalaca. Neki imaju pretenzije prema našoj zemlji, pa čak i vi prema ovom gradu, ali moraju da znaju da su bedemi ovde čvrsti i da je srpska policija snažan štit svom narodu od svakoga ko se drzne, da pomisli da je Srbija plen i da nema dovoljno snagi. Policija će uskoro biti modernizovana nabavkom novih patrolnih vozila. Na osnovu ugovora sa Airbusom u roku od 2 godine obezbedit će i 3 nova helikoptera. Osim toga, njeni pripadnici mogu očekivati i značajnije povećanje plata, istakao je Stefanović ocenivši da se policija uspešno nosi i sa rešavanjem migrantske krize, na čijem je putu kroz Srbiju, a delom i kroz Niš, prošlo ukupno 1,5 miliona migranata. U centralnoj proslavi učestvovalo je 1200 policajaca, a bili prisutni predstavnici vlade, diplomatskog kora iz Beograda, kao i predstavnici gradova i opština iz Srbije.